Dnevni red 12. redovne sjednice na prijedlog vlade Republike Srpske dopunjen je na početku sa 4 nove tačke dnevnog reda. Riječ je o predlogu zakona o posebnom postupku eksproprijacije radi izgradnje aerodroma u Trebinju i to po hitnom postupku i uz to predlog odluke o izradi zoning plana područja posebne namjene aerodrom Trebinje. Po hitnom postupku razmatraće se i predlog zakona o dopunama zakona o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti, te predlog odluke o usvajanju dijela plana parcelacije za autoput i gasovod dionice Vukosavlje-Brčko i Brčko-Rača po skraćenom postupku za dionicu Vukosavlje-Brčko. Inače, sjednica je počela aktuelnim časom u poslaničkim pitanjima predsjedniku vlade Republike Srpske. Poslanici su tražili odgovor na pitanje šta izvršna vlast radi po pitanju dramatičnog iseljavanja stanovništva. U tom kontekstu premijer Radovan Višković je rekao da se razgovara o novom programu gradnje stambenih objekata za mlade bračne parove koji žive u ruralnim područjima. Jedno od pitanja poslanika opozicije bilo je i kako vlada namjerava servisirati otplatu duga za kredite koji će 2022. godine na naplatu stići u iznosu od 1.139.000.000 maraka. Poslušajmo dio odgovora. Mi imamo završen budžet za 2019. godinu sa suficitom od negdje skoro 70 i više miliona, a da je planom za rebalans budžeta za 2020. godinu deficit blizu 400 miliona. I odmah ću reći od čega se sastoji taj deficit. Manji prihodi su planirani zbog koronavirusa negdje na nivou 220 miliona. Privreda je dobila oko 80 miliona i zdravstvo oko 100 miliona i to su činjenice i mi od toga ne bježimo, to je jednostavno to. Vi mene niste razumjeli ili niste htjeli da razumijete. Ja čitam dokument vlade Republike Srpske, zove se dokument okvirnog budžeta, gdje stoji za 2023. da će otplata rate kredita, servis duga iz budžeta biti 1.139.000.000. Vi meni čitate neke podatke od ranije i koji se tiču prošle i ove godine. Dakle, 1.139.000.000 će biti više od svake druge marke redovnih budžetskih prihoda koje ćemo mi izdvojiti za otplatu kredita. Dakle, sve ono što se prikupi u budžet, pola od toga ćemo vraćati kredite. Reći ću i to da će se na 12. redovnoj sjednici razmatrati između ostalog i nacrt zakona o gradu Derventa, kojim bi ova opština dobila status grada. Na dnevnom redu je izvještaj Ministarstva unutrašnjih poslova o radu za prošlu godinu, te godišnji revizorski izvještaj glavne službe za reviziju javnog sektora Republike Srpske za 2020. godinu.